Mi smo zatečeni i veliki je jedan haos među ljudima. Ljudi zovu iz svih kontinenta, pitaju šta je, hoće se oduzeti imovina, neće se oduzeti imovina. Mi se ozbiljno pribojavamo, ne samo ovaj put, nego odavno, da ćemo mi izgubiti ovaj dio imovine i mi to vidimo kao produžetak etničkog čišćenja i završnog čina da se potpuno eliminišu Srbi sa prostora Bosne i Hercegovine. Oni su donijeli zakon i objavili ga u službenom listu Federacije Bosne i Hercegovine kao javni poziv stanovništvu. A šta znači javni poziv za onoga koji je u selu i ne dođe za 6 mjeseci u grad ili mu neko ne donese neku informaciju o tome, nije upoznat. Po meni je ovo više politički motivisano da se ne pozivaju građani, odnosno vlasnici nekretnina, iz razloga da se čisti etnički što više, da se ta imovina koja, za koju se ne odazove njen vlasnik, da se uknjiži ponovo, da će pripast lokalnim zajednicama. Svi građani koji imaju ZK izvadak, znači iz grunta, imaju posjedovni list iz katastra, ne treba ih se brinuti i prijavljivati. A oni gdje su te opštine katastarskih popisi izgorjeli, oni moraju donijeti dokumenta da je to njihova imovina. Oni su stavili rok, fiktivni rok do 9. januara i sada ako možemo da apelujemo na tu vladu federacije da ovo produži, da pozove građane, oni imaju sve evidencije koje je ranije plaćao porez na ovu imovinu i mislim da se ova imovina ne može oduzeti.